Poštovani slušaoci, slušate vjerski program Radija Bosna. Svakog petka Radio Bosna emituje vjerski program. Poštovani slušaoci, vi slušate vjerski program Radija Bosna. Tebi pružam ruke svoje, jer znam da ćeš noćas ispuniti želje moje. Islamski program Radija Bosna. Znadeš koliko duša grijeha ima, ali ja dijete u suzama, noćas oprost molim svima.